Privrednici iz Poljske srdačno su dočekani u Banja Luci, gdje su zvanično na sastanku razgovarali o mogućoj privrednoj saradnji. Kako istaknuto, planirano je i potpisivanje konkretnih sporazuma, a Poljska je jedna od zemalja Evropske unije koja ima ubrzan privredni rast i lider su u dobijanju sredstava iz Evropske unije, te su za period od 2013. do 2020. godine dobili 2 milijarde evra bespovratnih sredstava. Zainteresovani su objašnjavaju za privrednu saradnju sa privrednicima iz Srpske. Nadam se da će doći do potpisivanja sporazuma, ali konkretni. Znači, konkretni privrednik iz Poljske sa konkretnim privrednikom iz Republike Srpske. Nadam se da će biti to saradnja u oblasti tekstilne industrije, također u oblasti turistike. Sa nama su i predstavnici Politehnike Vroclavske, poljoprivrede i tako dalje. Ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srebrenka Golić nada se da će od ovog foruma Srpska imati i tekako privrednu korist. Ovdje u delegaciji su predstavnici i ministarstva za poljoprivredu, što je vrlo bitna komponenta razvoja Republike Srpske, turizma, zaštite životne sredine, privredne aktivnosti koje su dominantne u samoj Poljskoj i nadam se posle ovog foruma današnjeg da će biti mnogi već poslovni sporazumi potpisani između naših privrednika i privrednika Poljske. Nadam se da će današnji forum doprinijeti prije svega jačoj ekonomskoj saradnji između Republike Srpske i Poljske, a obzirom da je delegacija od preko 20 privrednika iz Poljske i da je tu u sklopu delegacije nalazi se i velik broj novinara iz Poljske, da će rezultirati boljom ekonomskom saradnjom. Spoljnotrgovinska razmjena Republike Srpske i Poljske u prošloj godini bila je veća od 70 miliona evra, te se, kako je rečeno, u ovoj godini bilježi trend povećanja. U Republičkoj agenciji za mala i srednja preduzeća očekuju da će današnji forum imati odjeka i da će se uspostaviti saradnja koja će biti kruna već potpisanog sporazuma o saradnji Srpske sa poljskom regijom Donja Šleska. Mi se nadamo da će ovaj događaj svakako doprinijeti privrednoj saradnji, prije svega Donje Šleske i Republike Srpske, internacionalizaciji, poslovanja naših preduzeća i povećanja konkurentnosti naših preduzeća. Nakon sastanka predstavnika vlade Srpske i delegacije Donje Šleske održan je i privredni forum na kojem su učestvovali privrednici iz različitih oblasti.